Trka preživljavanja ove godine održana je na Grzi. Šumoviti predeli teško prohodnog južnog kučaja bili su pravi izazov i za najspremnije učesnike najekstremnije trke na Balkanu. Timovima je bilo dozvoljeno da koriste mapu terena, kresivo za paljenje vatre, nož i odeću koju imaju na sebi. Prošlogodišnji broj od 140 učesnika je daleko premašen, pa je ove godine na trci učestvovalo više od 200 takmičara iz zemlje i regiona, prijavljenih u preko 70 timova i u tri kategorije – opstanak, avantura i porodica. Nedovoljno iskusni u snalaženju na mapama i divljini imali su velikih problema da stignu do kontrolnih tačaka. Međutim, i pored svih teškoća, već nakon 24 sata od starta, prva ekipa Medijana iz Niša stigla je na cilj i dokazala da hladnoća, noć i ne tako jednostavna pravila takmičenja nisu prepreka za uporne. Favoriti najteže opstana kategorije opravdali su očekivanja i po treći put pobedila je ekipa Ugi Mođo iz Beograda i Šapca. Drugo mesto su osvojili sinovi Šuma i Hobita iz Valjeva i Obrenovca, a treća ekipa Đera, Deki i Neša iz Beograda. U avantura kategoriji pobedili su dječaci iz Brčkog, drugo mesto je osvojila ekipa Survivor Team Zaječar, a treća ekipa Doktori iz Beograda. U porodičnoj kategoriji koja je uvedena ove godine i nije bila takmičarskog karaktera, bilo je prijavljeno 5 timova. Partner u organizaciji trke preživljavanja ove godine bila je turistička organizacija opštine Paraćin u saradnji sa planinarskim klubom Javorak.